Odlazimo sada uživo u Hrvatski sabor, tamo nas čeka nekadašnji ministar financija, SDP-ov zastupnik Boris Lalovac. Dobar vam dan, dobrodošli u Newsroom. Dobar dan, lijep pozdrav. Rasprava od ranog jutra o proračunu za 2020. nastavak na rebalans proračuna za ovu godinu. Vaš ukupni dojam onoga što je Zdravko Marić, odnosno što su Zdravko Marić i Andrej Plenković ponudili saborskim zastupnicima? Znači, radi se o proračunu koji je dosegao limite hrvatskih kapaciteta, jer ako znamo da je projekcija PDV-a za iduću godinu na 56 milijardi kuna, što je 20 milijardi kuna više nego 2007. godine, odnosno 13 milijardi kuna više nego 2015. godine, te vrlo visoki udio trošarina i poreza na dobit, pokazuje da su fiskalni kapaciteti fiskalne politike u potpunosti iscrpljeni i da je plivamo na jednome plimnom valu dok ide. Međutim, sve instrumente fiskalne politike s ovim proračunom i poreznim zakonima koje dolaze u kompletu sljedeći tjedan koji ćemo raspraviti, pokazuju da je cjelokupna fiskalna politika iscrpljena i da u narednim razdobljima, ukoliko dođe do bilo kakvih poremećaja na financijskim tržištima ili gospodarskim tržištima, da će biti vrlo teško sve ove danas ugrađene u ovaj proračun prava i obveze svih ovih korisnika proračuna biti vrlo teško zadržati. Što je onda po vama trebala biti alternativa, odnosno na koji način se onda po vama trebalo pristupiti proračunu? Je li uopće postojala alternativa ili je ovakav rasplet jedini mogući s obzirom na način na koji se vodila gospodarska politika posljednje 2-3 godine? Pa nešto slično što nam se događalo 2008. godine je ono što mi pokušavamo reći da nije dobro da se ponovo ponovi. Jer ako vam rastu plaće u javnom sektoru, bez obzira koliko govorimo da su taj dio ljudi je potplaćen, ukoliko rastu plaće 6,2%, a gospodarstvo vam raste 2,5%, i to gospodarstvo koje već četvrtu godinu zaredom usporava i prema projekcijama Europske komisije, usporava prema projekcijama vlade, nažalost svi gledaju samo porezne prihode, svi samo gledaju koliko će od tih poreznih prihoda koji rastu duplo brže, da ne kažem tri puta brže nego gospodarstvo, svi gledaju koliko će se rasporediti, evo sada kada se napokon počeli rasti prihodi. Nažalost, niko ne gleda da gospodarstvo usporava i da iz ovog gospodarstva treba mu dati novi zamah, a ne ono što gospodarstvo još nije zaradilo za sljedeću godinu, već se raspoređiva u plaće od 6%. Znači, mi smo da se povećaju plaće, ali prema zaslugama, odnosno ne linearno, kao neka uravnilovka, nego prvenstveno u ovom dijelu učitelja koji trebaju konvergirati, odnosno približiti se plaće na nekim drugim sektorima, i da se svakako treba uvesti metoda vrednovanja rada i uspjeha. Tako da, nažalost, javna uprava koja u zadnjih nekoliko godina porasle su nam plaće 18%, ukoliko govorite gospodarstvu da su rasle plaće 18%, pitajte poduzetnike koliko su u mogućnosti povećati plaće njihovim radnicima. Nažalost, produktivnost u javnoj upravi nije takva da je mogu rasti plaće 20% u ovome razdoblju. Znači li to da smatrate da je na neki način proračun za 2020. pao kao žrtva potrebe Andreja Plenkovića da pokaže političku moć? Znači, učitelji su tražili izjednačavanje svojih koeficijenata sa ostalima, on je uzvratio linearnim povećanjem plaće za cijeli državni javni sektor. Tako je. S druge strane, mislim da je bilo puno mudrije da... Recite. Mislim da je bilo puno mudrije, jer prvo su učitelji tražili 400 milijuna kuna, onda je vlada govorila da nema tih 400 milijuna kuna, onda odjednom imaju 2 milijarde kuna, i mislim da su samim time ovim linearnim povećavanjem povećali taj jaz i zbog toga i nisu komunicirali s učiteljima, i mislim da je njihovo nezadovoljstvo opravdano. Ali s druge strane, gledajte, povećali ste plaće 18% i nakon povećanja plaće od 18% tek kasnije vlada kaže mi ćemo u narednom razdoblju analizirati koliko je produktivno
produktivna javna uprava. Znači, povećali su plaće 5 milijardi kuna, onda tek poslije povećanja plaći govorite, sad ćemo mi analizirati ko u toj javnoj upravi diže određenu produktivnost. I prema svim pokazateljima Europske komisije, naša javna uprava nalazi se na dnu. Mi smo trebali podizati razinu uspješnosti i efikasnosti javne uprave. Mislim da su to neki ministri u bivšim vladama i u HDZ-u čak bili kao jedna od mjera. Međutim, nažalost, u doba predizbornog se više o tome ne govori nego linearno povećanje plaća svima. Vi ste danas, sada prije koju minutu, iznijeli taj argument rasta pojedinih rashodovnih stavki u proračunu u odnosu na ono predkrizno razdoblje. To je argument koji se danas više puta mogao čuti u sabornici od gospođe Mrak-Taritaš preko zastupnika Lovrinovića i tako dalje. Plenković uporno na sve to odgovara da se situacija danas ne može uspoređivati sa onom, na primjer, 2008. s obzirom na različite drukčije okolnosti. Je li tome doista tako? Pa ja sam rekao da jedan dio čak i govora premijera Plenkovića sam podržao, pogotovo kada je govorio o većem prisustvu EU fondova i to, da je to jedan dio gdje Hrvatska ima jedan dio rezerve, znači prisutnosti na europskom tržištu i da sigurno nisu iste okolnosti kod 2008. godine, zato što tad nismo mogli ne samo koristiti europska sredstva, nego biti integrirani na europsko tržište. Međutim, drugi dio argumenta koji nažalost vladajući nisu čuli je da i dalje vrlo jako brzo raste osobna potrošnja, odnosno privatnih tuga građana, da raste po višestruko stopama, znači preko 10% raste zaduženost preko gotovinskih nenamjenskih kredita. Tržište nekretnina također prelazi cijene sve neke normalne preko 2.500-3.000 kuna. Nažalost, ponovo u tom nekakvom dijelu ti segmenti, nešto slično što smo imali 2008. godine i da to je nešto što govorimo da upozoravamo na to i mislim da ne samo premijer Plenković nego neki iz kluba HDZ-a svakako su čuli te poruke i mislim da su one bile dobronamjerne, ne da kritiziramo, nego da na taj način doprinesemo ovoj raspravi da nešto što nam se pogodilo 2008. godine, a dovelo nas je u dugoročnu recesiju od 6 godina, gdje smo vrlo teško izašli kasnije iz nje, da svakako trebamo imati upozorenje za svako takvu budući događaj. Gospodin Lalovac, hvala vam na ovom uključenju i na analizi. Mi naravno i nastavku emisije pratimo zbivanja vezano uz proračun. Hvala vama.